Grupa građana Mitrovačka alternativa Pokret slobodnih građana dr. Miroslav Kendrišić danas je predstavila plan za gradsku pijacu u Sremskoj Mitrovici. Grupa građana Mitrovačka alternativa zalagaće se za uređenje gradske pijace. To će biti jedan od glavnih projekata i također zatvaranje glavne pijace, odnosno pokrivanje. Pošto Mitrovica, bez obzira što je praktično centar jednog od najvećih regiona u Srbiji, centar Srema, nema pokrivenu gradsku pijacu, a to sigurno, obzirom kakav je grad u pitanju, sigurno je to nešto što je neophodno svim građanima, ne samo Sremske Mitrovice, nego i celog regiona Srema.